sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Udar na porodicu Joe Bidena. Rusija je uvela sankcije supruzi i ćerki američkog predsjednika Joe Bidena, prenosi Reuters. Dr. Jill Biden i Ashley Biden su među 25 američkih državljana na proširenoj listi sankcija prema ruskoj novinskoj agenciji RIA Novosti, prenosi Guardian.